Sponzorirana emisija. Eurolink, emisija Cenzure Plus i Radio Dalmacije, kojom promoviramo ideje slobode, solidarnosti, ljudskih prava, socijalne sigurnosti i stabilnog mira. Eurolink, srijedom od 10:15 na Radio Dalmaciji. Socijalno poduzetništvo u Hrvatskoj još nije dobilo pravu priliku. Pojedinačni pokušaj postoje, neki od njih vrlo su uspješne priče, ali za pravi zamah i značajnije rezultate potrebna je sustavna podrška svih društvenih struktura, edukacija i povezivanje. Što je socijalno poduzetništvo? Koje su osnovne razlike između socijalnog i klasičnog poduzetništva? Kakvi su trendovi razvoja socijalnog poduzetništva u Hrvatskoj i svijetu i koji su primjeri dobre prakse? Na ta i ostala pitanja o osnovama socijalnog poduzetništva razgovaramo sa Sonjom Vuković, predsjednicom udruge SLAP iz Osijeka, koja više od 13 godina radi na razvoju i promidžbi koncepta socijalnog poduzetništva u Hrvatskoj. SLAP je dosad pomogao mnogim socijalnim poduzetnicima. Kao što znate, kod nas najviše socijalnih ili društvenih poduzetnika nekako nastaje u okviru neprofitnih organizacija, znači organizacija civilnog društva. I mi smo tu pomogli zapravo mnogima da evo nekako izrastu i da taj svoj neprofitni model nekako pretvore u poduzetnički. Priča naravno nije stala samo na pomoći drugima. A onda smo radeći dosta sa udrugama, različitim udrugama, ne znam, žena i obrtnicima, pomagali njima da plasiraju svoje proizvode. Obično su to bile rukotvorine i tu smo nekako došli na ideju stvoriti marku, robnu marku zapravo za rukotvorine, Panona. A onda kad je to preraslo nekako okvire naše udruge, onda smo i mi sami osnovali svoje poduzeće. Znači udruga je 100% vlasnik i osnivač poduzeća koja se zove Modranit. Imamo jednu trgovinu u Osijeku gdje zapravo prodajemo i plasiramo proizvode, znači socijalnih poduzetnika, ali i onih drugih malih obrtnika koji po nama padaju zapravo u tu sferu ekosocijalne ekonomije. Osim toga, ne moraju se prodavati samo rukotvorine, odjeće ili nešto slično. Može se unovčiti i znanje. S tom razlikom što ovo znanje nije orijentirano isključivo na stvaranje profita, nego na dobrobit šire zajednice. I onda smo usput razvijali vlastiti model održivosti, što znači da smo znanja i vještine koje smo mi stekli godinama isto tako odlučili plasirati na tržište, znači dio naplaćivati, ali ne socijalnim poduzetnicima, nego naplaćivati ostalim organizacijama, jedinicama lokalne samouprave, klasičnim poduzetnicima. Tako da imamo sad tu marketinšku agenciju koja se specijalizirala za društveni marketing i vidljivost europskih projekata. To je naše socijalno poduzeće koji onda kompletno zapravo dobit koju steknemo ponovno vraća za rad udruge. Ali ne prolazi ni ovdje sve bez problema. Često ugovorno tijelo, odnosno neka od naših institucija poput ministarstva, nije u stanju pratiti onoga koji projekt provodi. Nekad nam se čini da ova kontrolna tijela, zapravo državni aparat koji nas kontrolira i koji bi nama trebao biti podrška na tom putu zapravo jačanja kapaciteta da bismo onda mogli privući veće fondove, da oni nešto kasne sa svojim kapacitetima i vrlo često se događa da znamo više od njih, ali oni polaze sa pozicije jačega, oni su ti zapravo koji određuju pravila i događa se da imate ljude koji jednostavno ne svojom krivicom, ali nemaju dovoljno znanja, nemaju dovoljno vještina, nisu dovoljno dugo na toj poziciji i onda jednostavno je užasno teško raditi kad imate kontrolno tijelo koje vas ne može pratiti u provedbi. Što je u situaciji kad se, barem na retoričkoj razini, borimo za svako radno mjesto i za uštedu svake kune? Problem je tim veći jer onda udruga zna ući u komercijalni kredit kako bi odradila sve do kraja dok čeka neko ministarstvo da odradi svoj dio posla i time zapravo bespotrebno gubi novac. Ima li kakvo rješenja u toj situaciji? Mi se nadamo da će se odobriti model po kome će se 30% sredstava dobivati unaprijed i da bi ta sredstva onda zapravo bila sredstva za održavanje likvidnosti tijekom provedbe projekta. Bez tog modela zapravo mislim da ćemo se mnogi mi koji smo godinama mukotrpno gradili kapacitet i provedbeni i administrativno jednostavno morati povući iz te priče. Kako se to ne bi dogodilo, mi kao građani možemo i trebamo biti korektor vlasti i podsjećati ih da ako već ne mogu doprinijeti napretku, onda da ga barem ne opstruiraju. Eurolink. Naš doprinos demokraciji. Cenzura Plus u suradnji s Radio Dalmacijom producira ciklus emisija Eurolink kojima će informirati i educirati građanke i građane o svim važnim društvenim procesima u cilju demokratizacije društva. Za sva pitanja i prijedloge kontaktirajte nas putem stranice www.cenzura.hr ili pišite na mail cenzuraplus@cenzura.hr. Emisija Eurolink pripremljena
oformljena je u okviru projekta Društveno poduzetništvo, korak prema boljoj socijalnoj uključenosti, kojeg financira Europska unija. Sadržaj emisije odgovornost je udruge Cenzura Plus te ne odražava nužno gledišta Europske unije. Slušali ste sponzoriranu emisiju.